Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o bici za Kruševac, koja se odigrala 23. septembra 1941. godine između ustanika, odnosno četnika i partizana, i Nemaca tokom Drugog svetskog rata. No, pre nego što nastavimo, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Sredinom septembra 1941. godine general Ljubo Novaković prenosi majoru Dragutinu Keseroviću, o kome smo već govorili u jednoj od prethodnih epizoda, naređenje Draže Mihajlovića da je otpočeo opšti ustanak u Šumadiji napadima na sve gradove u kojima su Nemci. Keserovićev zadatak je bio zauzimanje Kruševca, koji u tom trenutku brojao između 12 i 15 hiljada stanovnika, blokada Trstenika i zauzimanje Župe Aleksandrovske. Komandant Keserović održao je sastanak sa svojim oficirima 19. septembra 1941. godine u selu Bovanu, na kome je dogovorio pregrupisavanje snaga radi napada na Nemce u Kruševcu. Takođe, Keserović se dogovorio sa partizanima da učestvuju u ovoj akciji. On izdaje naređenje o mobilizaciji i 21. septembra prisustvuje zakletvi 6.000 regruta ispred manastira Strmci i na prostoru sela Razbojna kod Brusa. Tada major Dragutin Keserović je pod komandom za napad na grad imao oko 3.000 četnika, mada nisu svi imali oružje. Rasinski partizanski odred je imao oko 80 boraca. Prema unapred utvrđenom planu zatvoreni su svi prilazi gradu. Nemci su u Kruševcu imali posadne snage jačine oko 400 vojnika. Major Keserović je u dogovoreno vreme izvršio juriš sa svojim četnicima, čiji su delovi uspeli da prodru do samog centra grada. Međutim, Nemci su pružili žestok otpor iza gimnazije, koja je bila njihovo najjače utvrđenje u gradu i očekujući svakog trenutka da im stigne pojačanje. Iz pravca Stalaća stigao je nemački oklopni voz, posle čega Nemci razbijaju četničku opsadu. Gubici Nemaca bili su 4 mrtva oficira, 22 mrtva vojnika i 80 ranjenih. Gubici četnika su bili 16 poginulih, 73 ranjenih i 7 poginulih građana. Nemci su ubrzo streljali u znak odmazde na Bagdali oko 80 srpskih civila. Nemci u Kruševcu nisu izvršili odmazdu 100 za jednog, kao u drugim mestima u Srbiji. Major Keserović se uputio sa svojim snagama u pravcu Kraljeva radi napada na Nemce u tom gradu. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!